Prije 75 godina na prvom zasjedanju ZAVNOBiH-a obnovljena je državnost Bosne i Hercegovine donošenjem rezolucije koja je imala obilježja Ustava. Ta je rezolucija, kako bi svi mogli reći modernim riječom, predstavlja Magna Cartu za Bosnu i Hercegovinu, a ako bi tu mogli prije reći rodni list kulna, ova povelja kulna bana. Državnost naše domovine još je jednom potvrđena na drugom zasjedanju ZAVNOBiH-a, čime su osim granica bila zagarantirana osnovna ljudska prava. A to je sloboda vjeroispovijesti i ravnopravnost vjeroispovijesti, pravna sigurnost građana, lična imovinska sigurnost, opće pravo glasa muškarca i ženi, gdje još nije bilo usvojeno u velikom broju evropskih zemalja, zatim pravo muškarca i ženi, obaveza opšta da učestvuje u oružanoj borbi u odbrani države Bosne i Hercegovine. Ono što je potrebno danas, kada obilježavamo ovaj dan državnosti Bosne i Hercegovine, potrebna je dakle jasna vizija, čvrsta odlučnost u razvoju ove zemlje, u razvijanju samopouzdanja njenih stanovnika, svih njenih građana, kako bi se zaustavila ova jedna vrsta sistemskog pesimizma koji se širi, koji može zaista ugroziti njenu budućnost. Negiranje Dana državnosti Bosne i Hercegovine od strane političara iz manjeg BH entiteta je prema riječima profesorice doktorice Dženete Omerdić veoma opasno, jer predstavlja huškačku retoriku koja je usmjerena prema mlađim generacijama. Sa aspekta prava, nauke i struke te izjave su apsolutno irelevantne, jer vi historiju ne možete osporiti, ne može se osporiti značaj, znači 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine, tako da pravno gledajući je apsolutno irelevantno. Ali društveno i sociološki je jako opasno, jer takve izjave odbijaju mlađe generacije, ove srednje generacije od Bosne i Hercegovine i nemaju priliku da im se razvije taj osjećaj patriotizma kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Prisutni su sa javne tribine istakli kako su odluke donesene u to vrijeme tekovina današnje Bosne i Hercegovine. Njegovanjem historijsko-pravnih načela istog vremena potrebno je graditi kulturu zajedništva svih naroda koji u njoj žive, poručeno je danas.